Kada je 2007. godine uzela dugoročni hipotekarni kredit u švajcarskim francima, Aleksandra Rakonjec je bila direktorka marketinga u jednoj velikoj inostranoj banci u Srbiji i radila je na osmišljavanju reklamne kampanje za taj proizvod. Čak ni ona nije slutila da je pristala na poguban finansijski aranžman. Ja sam te godine 2007. uzela kredit na 6,9 miliona. Do sada sam platila, znači za 10 godina redovne otplate platila sam oko 5. Na današnji dan meni je iznos glavnice 15 miliona. Znači kao da apsolutno nikakav novac nisam dala do sada. Deindeksacija kredita u stranim valutama je jedino rešenje koje može zaustaviti dalje dužničko ropstvo, smatraju Udruženju građana za zaštitu korisnika bankarskih usluga CHF Srbija. Tvrde da će kao i u Evropi i u Srbiji ovo pitanje biti rešeno, a otežavajuća okolnost jeste sporost pravosuđa. Indeksirani krediti u Evropi od 2000. do 2004. godine bili uvedeni kao zakonska kategorija, za razliku od Srbije, u kojoj je ugovor o kreditu isto ono što je bio 1978. godine, kada je donet zakon o obligacionim odnosima, dakle to je vraćanje onoga novca koji je neko zaista primio i plaćanje kamate. Indeksacija nikada nije u Srbiji bila zakonom dozvoljena, iako su izmene krenule 2006. godine. U ovom udruženju navode da ako 37.000 porodica u Srbiji ima dugoročni hipotekarni kredit u švajcarskim francima, više nego što pokazuju zvanični podaci koji obuhvataju 60% stambenih kredita osiguranih kod Nacionalne korporacije za osiguranje stambenih kredita. Sve banke su imale mogućnost u Srbiji od 2006. godine, kada su uvedeni devizni krediti, da svojim korisnicima daju devizne kredite. Tada se ne bi radilo o nezakonitim ugovorima, već bi mogli samo pričati o nepoštenosti. Međutim, kako su banke dale dinare, a sačinile plan otplate kao da su dale švajcarske franke i time izvršile indeksaciju, banke su prekršile i sve zakone u Republici Srbiji koji regulišu ovu oblast. Ali ono što je najstrašnije od svega, što je glavnica veća posle 10 godina, 3 puta. A šta će biti za još 20 godina? Znači, to je jedna klopka iz koje ne može da se izađe. Pre 10 godina banke su se utrkivale koje će pre privući klijente, predstavljajući kredite indeksirane u švajcarskim francima kao neodoljiv bankarski proizvod sa manjom kamatom i sigurnom valutom, kažu u udruženju. Navode da su sudovi Irske, Španije, Italije, Francuske, Rumunije, Mađarske i Grčke stavili van snage indeksaciju kredita kao nepoštenu. U aprilu 2017. stupila je na snagu optužnica zbog plasmana ovih kredita u Francuskoj, dok je u decembru prošle godine Apelacioni sud u Sloveniji doneo prvu pravosnažnu presudu kojim je ceo ugovor oglasio ništavnim.